Poslanici, poštovani građani, poštovani ministar unutrašnjih poslova, zakon o bezbjednosti u saobraćaju i na drumovima je važan zakon i ono razvijenim društvima čini ono što je šlag na nešto što u društvu nije napravljeno kako treba. I naravno, slušajući vladu, Crnoj Gori baš nedostaje da do finesa i perfekcije dovedemo pitanje korištenja pojasa, količinu alkohola koja određuje zatvor. Zatim, ove električne trotinete, i to su sve stvari koje po vladi bi trebalo da finišira jedno uređeno društvo. Naravno, i skidanje mahovine koja je zahvatila biciklističke staze Miga Stijepovića, koji se krije iza afere Koverat, koju prikriva Milivoje Katić. Naravno. Vi ste dugogodišnji političar, vi znate da ja vaše iskustvo poštujem i vaš uticaj i želim da vam kažem sledeće. 24 sata Crna Gora je u dubokoj krizi i bukti jedan rat između Ministarstva pravde i određenih struktura iz vlasti i državnog tužilaštva na temu tužilaštva koje je srozano na najniže grane. A srozano između ostalog i zbog uloge ministarstva kome ste vi na čelu. I posle današnje rasprave koju je pokrenuo Milan Knežević, ministre, vi imate obavezu izlaganja vašeg pomoćnika da zaštitite ministarstvo i da ga operete od onoga što je u nedavnoj prošlosti bilo prljavo u njemu i zbog čega je ono korišteno ili je dobrovoljno učestvovalo u nečemu što destabilizuje Crnu Goru. Ova dva čoveka ovde, naši lideri, su bez jednog dokaza na osnovu montaže u kome je učestvovalo i ministarstvo unutrašnjih poslova i policije osuđeni na 5 godina zatvora. Bez jednog dokaza. Vi veoma dobro znate, na osnovu vašeg iskustva, a jedan ste od rijetkih i odgovornosti koju imate, da to destabilizuje Crnu Goru i može da destabilizuje Crnu Goru, jer osuditi na pravdi Boga ljude bez jednog dokaza koji su lideri najjače opozicionog bloka, vi znate da to nosi određene reperkusije. Vaš pomoćnik je rekao sledeće. Vaš saradnik. Da, s ponosom je izdao revers na 50 automatskih pušaka i nekoliko hiljada komada municije, a da nije znao zašto je to. Zar je moguće da neko toliku količinu oružja izdaje na časnu riječ nekome iz policije ili ne znam odakle sve ne, a da ne zna o čemu se radi. A u tom dopisu piše da je to akcija Štit. Vaš pomoćnik i saradnik je znao o čemu se radi. Druga stvar koja je zaprljena u tom ministarstvu i policiji jeste činjenica, pomenuti Pajo Velimirović je korišten, gospodine ministre, kao agent, provokator to se zove, ne može bez saglasnosti policije i kao čovjek, on to ne može, jer agent provokator može da bude samo neko ko je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova i policije i broj 2. I krivično osuđivan. I operacija Klopka, koja u vašem zakonu unutrašnjih poslovima se ne može izvesti bez saglasnosti pomoćnika ministra unutrašnjih poslova, je realizovana. E sad, na osnovu tih montaža, oružja koje je smješteno da se snimi za potrebe Sinđelića, ovi ljudi su osuđeni i ovdje prisutni vaš saradnik Mrta Vladan kaže da je to njemu čast i ponos. Vi morate da to očistite. To je sramota za vaše ministarstvo i za Crnu Goru. Da je, ako je znao, učestvovao u podmetanju dokaza koji nisu dokazi, a još veća je sramota i neodgovornost ako je bez znanja i svijesti dozvolio Milivoju Katniću da pravi montaže preko Paje Velimirovića, oružja i Sinđelića i tako dalje. Vezano za temu drumova i brzih saobraćajnica. Sinđelić je došao neputevima u junu. Došao je, kako je Katnić opisao, po bespućima. Zašto ja govorim da treba da očistite to ministarstvo? Sinđelić je došao na poziv Milivoja Katnića koji mu je obećao azil. Azil je u nadležnosti vašoj. I on nije dobio azil. Projekat je bio da on dobije azil, da ne bude isporučen Hrvatskoj. Poštovani građani, gospodine ministre, je li u redu da Milivoje Katnić kaže da želi sve najbolje presuđenom ubici na 21 godinu u Hrvatskoj, kaže svoju nevinost?
To što je lagao na sudu, to što nije rekao da je osuđivan za krivično djelo, što je sva presuda zasnovana na njegovoj izjavi za ova čovjeka, to nije problem. A vaš saradnik kaže da je ponosan zato što je izdao revers za jednu od ključnih montaža. I to, ja ne znam da li je znao ministar ili nije. Ono neka kaže oko svega toga. Zašto o tome govorimo? Jer ta montirana presuda, podmetnuta presuda, u čemu učestvovalo je ministarstvo i policija, a vi kao član Vijeća za nacionalnu sigurnost, bili ste tada po funkciji predsjednik odbora za bezbjednost, niste sastali. Pa vi ste prije ovoga čovjeka trebali da znate da se sprema nešto veliko u Crnoj Gori, kako bi rekao Katnić. E sada, Katnić kaže, želi sve najbolje Sinđeliću, jer mu nije uspio plan da dobije azil. Tako se štiti pozicija... Hvala, poslaniče. Pozicija ministarstva, gospodine potpredsjedniče, uštine se ne štiti na način da 50 kalašnjikova date i nekoliko hiljada komada municije date, a ne znate zašto. I na kraju se ispostavi da je sve to u funkciji, znate čega, ubrzanja, učlanjenja Crne Gore u NATO, zašto je ovaj gospodin ovdje, koji je ponosan, bio koordinator. I naravno, mi ćemo ovo da tjeramo do maksimuma. Vas pozivam, ministre, da očistite vaše ministarstvo od te hipoteke i toga nečasno što se desilo u Crnoj Gori, jer to može da proizvede i proizvešće sigurno nesagledive posljedice. Mislite mi da ćemo mi torturu Milivoja Katnića i njegovo danas pokušaj sprdanja sa ministrom pravde, koji je došao na ono što govori Demokratski front, da je tuži... Hvala, osmi minut, hvala vam, poslaniče. Završim samo još. On kaže što je čitava Crna Gora čula. Milivoje Katnić, ja ne znam što je rekao Zoran Pažin. Pa ona koja je rekao, on je pogriješio. S kim se on igra? On se igra i sa vama i sa nama. Sa mirom i bezbjednošću u Crnoj Gori. On izmislio bilježnicu i želi još jednog našeg čovjeka da strpa u zatvor. Neće moći, gospodine ministre, na silu koja se primjenjuje protivno ustavu i zakonu i zadovoljstvu da se nešto podmetne, što je rekao vaš saradnik, mi imamo puno legitimno pravo da se branimo i branit ćemo se. Hvala.